Dragiša, da li ste i koliko zadovoljni onim što ste uradili u pripremnom periodu, a i da se osvrnemo na dvije pripremne utakmice u kojima ste doduše pretrpili poraz, ali ste igrali bez dosta igrača, bilo je i nekih povredica i svega. Pa generalno, za sad smo zadovoljni ovim odrađenim u prve četiri sedmice. Imali smo malo problema što tiče dvorane, zauzeta je bila dvorana, pa smo u drugoj, trećoj sedmici malo promijenili taj plan i program koji smo imali prije priprema, ali šta je tu je. Mislim, momci dobro rade, odlično se radi, treniramo. Nova ekipa, dosta je novih igrača i polako to sklapamo. Malo na kraju treće sedmice smo imali prvu pripremnu utakmicu u Metkovića, živjeli smo poraz tri razlike, tu smo bili bez Kneževića i Uljarevića, vidjeli smo šta je urađeno u prve tri sedmice, koji su nedostaci, šta to treba popraviti, već je to u drugoj utakmici protiv Goražda je bilo bolje. U petoj sedmici imamo sada dvije utakmice protiv Metkovića u četvrtak u našoj dvorani i u subotu nam dolazi Lovćen i te dvije utakmice ćemo iskoristiti da još malo uigramo te neke stvari što se tiče odbrane i napada, se polako se počne kristalisati ta ekipa i ta igra neka koja će nas krasti u ovome šampionatu koji je pred nama i nadam se da ćemo na kraju sedme sedmice, tamo 14. septembra, kad je prva utakmica u evropskom takmičenju, da ćemo biti spremni kako fizički, tako i tehničko-taktički. A to je tu, blizu? Blizu, tako je, nema. Ova još dvije sedmice, mislim sljedeća sedmica će biti još jedna ono specifična što se tiče priprema, već tamo zadnja sedmica je takmičarska, tu već onaj... Tu se već te neke male nijanse, to se neke male onaj taktičke te zamisli pred samu tu utakmicu u Evropi. Nema, to je to blizu i da. Spremni ćemo biti. I dalje sanjate san? Pa jeste, mislim, rukometni klub već par godina u vrhu Premier lige i tako bi željeli i ove sezone da na talasu tih dobrih rezultata i dobrih igara nastavimo da taj neki put koji smo sebi zacrtali dostane na njemu, da budemo u vrhu pa koliko se mogne ove sezone, a nadam se da ćemo i ove sezone biti dobri kao u prethodnim. Tri pitanja za kraj. Da li je kompletiran igrački kadar? Hoće li biti nekih novih pojačanja ili je to to? Pa to je to za sad. To je ta ekipa koja je počela pripreme. To je to za sad. Drugo pitanje, znate li snagu ekipe iz Turske koja vam je rival? Pa gledali smo, već smo analizirali neke, mislim ja sam to sve pripremio. Sljedeće sedmice ćemo se ono baš posvetiti što se tiče igrači da gledaju i da već pripremamo. Ozbiljna je na ekipa, mislim iskusna, malo starija ekipa koja fizički dosta jaka, malo igraju sporije, ali vidimo svoje neke šanse. Prva utakmica je kod njih i da ćemo sve od sebe da se vratimo od Trebinje sa povoljnim rezultatom. Dakle, možemo računati da će Leotar dati sve od sebe i da neće plesati samo jedan ples ove godine? Pa kao i prošle godine, cilj je da budemo dobri ambasadori i pravi reprezentanti naše kluba Trebinja i Hercegovine, da u pravom svjetlu predstavimo sve nas i da bude jedna lijepa jedna ili dvije ili tri, zavisno od rezultata, rukometne priče u našem gradu.